Sve je spremno za jubilarni 10. uspon na Ruj. Staza je očišćena, opet je obeležena u oba smera. Staza je kružnog oblika 18 km. Svi rekreativci, zaljubljenici u prirodu mogu da dođu, znači nije to samo za planinare. To je jedna lepa šetnja kroz prirodu, nije takmičarskog karaktera, znači svako ko želi i ko uživa u prirodi treba da poseti Ruj. Ruj je jedna jako lepa planina, nalazi se na pograničnom području, sam Ruj je granični kamen, to je kota sa Republikom Bugarskom. Slogan novogodišnje manifestacije je shodno jubileju decenija druženja. Iz Rakite na stazu se izlazi u 9 časova, a Planinarski klub Ruj je obezbedio vodiče koji će biti vidno obeleženi u belim majicama sa vidnim oznakama i plavim kačketima. Sve instrukcije će na stazi izdavati oni, sama staza, rekao sam, nalazi se na pograničnom području, tako da mora da se prate instrukcije samih vodiča. Dužina penjanja je 4 sata, dužina spuštanja je 2 sata, znači nekih 6 sati. Druženje na vrhu sa planinarima iz Republike Bugarske koji iz opštine Trn osvajaju vrh je predviđeno između 12 i 15 časova. Turistička organizacija u saradnji sa Planinarskim klubom Ruj 1706 iz Babušnice organizuje celu manifestaciju. Tu je saradnja sa mesnom zajednicom Rakita i naravno pod pokroviteljstvom lokalne samouprave opštine Babušnica. Za sve učesnike posla uspona obezbeđen je obrok, a u podnožju Ruja biće postavljena i izložba fotografija planinara.